Predsjednik Visokog i tužilačkog savjeta Milan Tegeltija dao je iskaz postupajućem tužiocu u vezi sa aferom Alešević. Iskaz je dao u svojstvu svjedoka dok je trajala cjelodnevna sjednica vijeća i višečasovna rasprava o imenovanju glavnog tužioca kantona Tuzla. Podijeljenost VSTS-a o tom pitanju pokazana je i na glasanju. Sa 7 glasova za, 5 protiv i 2 uzdržana, ponovo je izabran Tihomir Ljubić, koji se dovodi u vezu sa nekoliko afera. A ubrzanje procesa imenovanja kantonalnih tužilaca, pa i tuzlanskog, bilo je glavna tema pisma međunarodnih zvaničnika, koje je nedavno stiglo na adresu Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Pritisci na Visoki sudski i tužilački savjet ne jenjavaju. Nakon stvarne ili projektovane afere potkivanje, smjenjuju se pozvani i ranije prozivani sarajevski moralisti u togama ili bez njih. Sliku su upotpunili i međunarodni zvančnici, šefovi delegacije Evropske unije, OEBS-a i naravno američki ambasador. U podugačkom, kritički toniranom pismu savjetu kao vodeći problem u pravosuđu apostrofiraju sporost u imenovanju kantonalnih tužilaca, prijete i uskraćivanjem financijske pomoći. Pozivamo Visoki sudski i tužilački savjet da se navedenim pitanjima pozabavi odmah, uključujući i na narednoj sjednici. Savjet bi trebalo da vrši svoj mandat imenovanjem najbolje rangiranih kandidata na pozicije glavnih tužilaca prema stručnosti i lišeno bilo kakvog neprimjerenog uticaja. Zaboravili su kreatori neustavnog sistema BH pravosuđa da su baš oni, odnosno njihovi prethodnici, uz svestrnu pomoć domaćih centara moći, insistirali na novim pravilnicima o imenovanju i mnogo kompleksnim procedurama, što je proces imenovanja i usporilo. Kako god, najbolje rangirani kandidat za glavnog tužioca Tuzlanskog kantona bio je posljednjih dana probuđeni kritičar rada savjeta Tihomir Ljubić. Tužilac sa fotografije iz američke ambasade, iza kojeg saznajemo, stoje pojedinci iz SDA. Još jedan akter razgovora o BH pravosuđu u ambasadi, član VSTS-a Goran Nezirović. Upravo je Nezirović, da li po diktatu sa spornog sastanka, bio najglasniji zagovornik ponovnog imenovanja Ljubića, istog protiv kojeg se, kako nam je potvrđeno u kancelariji disciplinskog tužioca, vodi najmanje jedan postupak. A dovođeni u vezu sa tužilačkim malverzacijama u predmetu Tuzlanska zadruga, spočitavan mu neprofesionalizam u predmetu korupcije u Tuzla kvarcu, rentirao je poslovni prostor za advokatske kancelarije protivno tužilačkom kodeksu, u nekim predmetima bio advokat, pa potom tužilački istim rukovodio, umjesto da se izuzme kako zakon nalaže. I sve je to između ostalog bio razlog zbog kojeg su protiv imenovanja Ljubića, kako saznajemo, glasali Milan Tegeltija, Jadranka Lokmić-Misirača, Jadranka Ivanović, Monika Mijić i Milijana Buha. Ipak, Ljubić je imenovan. Danas lišen samo kontrole, ali eto, bio je više nego podoban sagovornik američkom ambasadoru. I njegova prethodnica bila je aktivna u pričama o BH pravosuđu. U kompleksu je Morin Kormak bila čest gost još u vrijeme stolovanja dugogodišnje predsjednice Međide Kreso, iste koja je za svoga mandata bila uspostavila jednonacionalnu bošnjačku upravljačku strukturu u sudu. Penzionerka Kreso ponovo se aktivirala da bi, a šta drugo, već tražila intervenciju OHR-a i smjenu članova savjeta. Povjerenje je definitivno narušeno, pravosudni sistem je urušen. Ta moć koju su sebi priskrbili, zahvaljujući postojećem zakonu, daje im mogućnost da rade to što hoće. Oni su sebi priskrbili visoke plaće, naknade, pojedini imaju vozače. Sve ono dakle što je bivša predsjednica upražnjavala punih 12 godina i zakon koji sada kritikuje nepromijenjeni. Da li to Kreso žali za vremenima i sastavom savjeta kada je za isti dan postala sudija suda BiH, samo nekoliko časova kasnije predsjednica tog istog suda, što je protivno i zakonu i moralnim načelima, pita Ružica Jukić. Jel reforma ona koja je bila prije nas, oni članovi vijeća koji su bili prije nas, kao što je predsjednica, bivša predsjednica Međida, koja je otvorila vrata nepotizmu i kaznenim djelima, koje je ustanovila revizija, dakle, šta je radila, dakle, za vrijeme njenog mandata, i kada su sjednice bile zatvorene za javnost. Ili je vrijeme da mi koji smo otvorili, dakle, sve apsolutno za javnost, da se mi sad prozivamo kao loši. Pita Jukićeva i da li to domaćim i stranim mentorima i aktualnim najljućim kritičarima nedostaje staklena soba iz vremena Međide Kreso. Da li građani znaju što znači staklena soba za nositelje pravosuđa? Neka pitaju one koji su bili u staklenoj sobi.
Saga o stanju u pravosuđu se nastavlja. Da li će slučaj Alešević obilodaniti sve protagoniste raznih potkivanja u pravosudnom kompleksu, ambasadama, bivšim i aktuelnim centrima moći?